Plan vakcinacije protiv COVID-19 u Federaciji Bosne i Hercegovine donesen je još u januaru ove godine. Kantonalni zavodi za javno zdravstvo upoznati su s planom, te su dobili zadaće da formiraju operativne timove za provođenje vakcinacije na nivou kantona, ali i da odredi timove za vakcinaciju u zdravstvenim ustanovama. Kako nam je kazala direktorica Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, plan vakcinacije usklađen je sa federalnim planom i da u prvom redu podrazumljiva koordinaciju svih nivoa, federalnog, kantonalnog i nivoa primarne zdravstvene zaštite. To u suštini znači formiranje operativnih timova na svim nivoima koji podrazumijevaju jednu osobu koja će biti odgovorna za provođenje vakcinacije, jednu osobu koja će biti odgovorna za nadzor i jednu osobu vezanu za logistiku. Ti operativni timovi su već u ovom ranijem periodu sačinjeni na kantonalnom i na nivou opština, odnosno domova zdravlja. Također su formirani vakcinalni timovi. Domovi zdravlja su dostavili podatke vezane za broj timova na raspolaganje, za lokalitete na kojim bi se mogla vršiti vakcinacija, tako da je taj neki segment zaokružen. S obzirom da je Tuzlanski kanton najmnogoljudniji u Federaciji Bosne i Hercegovine, već se razmišlja o prostorima za masovnu vakcinaciju građana. To su uglavnom ove sportske hale ili nešto slično i u tom smislu se uputio zahtjev prema opštinama da se izjasne o eventualnom prostoru koji imaju vezano za vakcinisanje. Tako da je u prvom redu ta opcija masovnog vakcinisanja izvan ustanova, a s obzirom da je i organizacija zdravstvene zaštite na pojedinim općinama malo drugačije, u nekim manjim općinama postoji i mogućnost vakcinisanja pri domovima zdravlja s obzirom da se radi o manjem broju ljudi. Prioritetne skupine za vakcinisanje su u prvom redu zdravstveni djelatnici i drugo zdravstveno osoblje, zatim štićenici socijalnih ustanova za starije osobe, odnosno osobe preko 60 godina, te djelatnici koji rade u tim ustanovama. Građani stariji od 60 godina mogli su se prijaviti za vakcinaciju putem timova porodične medicine, dok su pojedini domovi zdravlja oglašavali brojeve na koje su se zainteresovani građani mogli prijaviti. Osim na ova dva načina, ističe Sarihodžić, razmišlja se i o online načinu prijave. Ta obično online platforma je definisana sa nivoa ili države ili recimo entiteta. Morate imati jedan sveobuhvatni zdravstveno-informacioni sistem kroz neki medicinski softver, tako da su sve zdravstvene ustanove povezane i onda se to može tako i upotpuniti platformom za online prijavljivanje. Također takvu vrstu prijavljivanja ima i Kanton Sarajevo, ali moramo znati da Kanton Sarajevo je također informatički kompletno uvezan, da imaju elektronsku ovu knjižicu i da je to kod njih na taj način moguće. Nažalost, naš kanton nema tako sveobuhvatan informacioni sistem. Putem COVAX mehanizma u Tuzlanski kanton u proteklih nekoliko dana stiglo je 1524 doze Pfizer vakcina, dok se u ovoj sedmici očekuje još 3420 doza vakcina proizvođača AstraZeneca. Kako nam je kazala direktorica Sarihodžić, to bi trebalo biti dostatno za vakcinaciju prioritetnih grupa. Građane Tuzle pitali smo da li će se vakcinisati ukoliko se uskoro počne sa masovnijom imunizacijom. Za sada neću, a za dalje ne znam, vidjet ću. Pa ne znam kakve su nus pojave. E tu, jedino. Ništa drugo. A nisam planirao vakcinisati, a ja mislim da bi se njih mlađi trebao zadnji vakcinisati. Pa nisam baš najsigurniji. Eto, dijelom i u vakcine same, dijelom u sve ove procedure, nabavke i sve. Kad dođe za to vrijeme, vidjet ću. Hoću vakcinisati. Upisala sam se, doktorica me upisala. Pa kad dođe vrijeme, odnosno moj nekakav red, što da ne. Vakcinama putem COVAX mehanizma i onima koji su stigle kao donacija Republike Srbije, za sada će biti obuhvaćeno oko 7000 građana našeg kantona.